kad je upitan poslanik sallallahu alejhi ve sellem enuhleku wa fina salihuna ya rasulallah, hoćemo li biti uništeni Allahov poslanića, među nama ima dobrih ljudi, kale naam idha kathura al-habath, da, bit ćete uništeni onda kada se bude rasprostranio razvrat. Kada Bošnjaci 22 godine nakon potpisivanja Dejtona se natječu u činjenju raznih vrsta harama, kada se na protestima za Palestinu na Baščaršiji, a najavljivani su protesti makar dvije hefte, pojavi 300 Bošnjaka. A tamo se nisu plaćale ulaznice, to je bilo na Baščaršiji kod Sevilja. Bio otvoren poziv. Govornici, niko nije naplatio ništa. Ali kada državni organi i lokalni organi na različitim nivoima plaćaju, organizuju, plaćaju iz budžeta države Bosne i Hercegovine koncerte pod navodnim znacima estradnih umjetnika iz zemlje koja je izvršila oružanu agresiju na našu domovinu Bosnu i Hercegovinu, onda se pojavi 50 i više hiljada Bošnjaka. I službe koje su zadužene za održavanje tog prostora kažu da kamionima sljedećeg dana odvuku kamionima vreće i vreće šprica koje su koristili Bošnjaci i Bošnjaki. Bošnjačka mladost. Čiji su vršnjaci samo prije 23-24 godine goloruki branili našu domovinu Bosnu i Hercegovinu.